moramo da znamo osnovne stvari. Dejtonski sporazum i svi ostali sporazumi u kojima učestvuje američka administracija i zapadni centri moći dovode do toga da je to samo polazna osnova za prevaru koju žele da naprave. Mi smo svjesni činjenica kako to funkcioniše. Ono što mi hoćemo je izvorni dejtonski sporazum, onakav kakav je potpisan. Mi zaboravljamo da smo mi i za taj potpis dali 24% teritorije i mnogi ostale stvari. Oni smatraju da će svojom silom zastrašiti da mi nešto ne radimo. Ne, mi ništa nećemo prestati da radimo. Zato što imamo predsjednika Milorada Dodika koji razumije, zna, učestvuje, radi u kontinuitetu određene stvari. Ja smatram da smo mi ušli u jedan proces u kome ćemo izdefinisati ono što nas čekati u narednih 100 godina. Znači, 9. januara politička elita napravila taj dio priče koji se zove ustavotvorna dokumenta koje smo mi u toku rata branili i odbranili zarad nekog tog međunarodnog mirovnog ugovora, dali dio teritorije i mnogo što ostalo. I sad smo došli u fazu opet političke borbe gdje nikada nismo uspjeli da završimo taj jedan određeni ciklus u srpskoj istoriji.